Sad sam na njega djeljao. Ima, raje, ima, mađa. Nego ne, to nije gužba. To sam nam čarik. Čija je to rosa? Od Selma ili? Ja mislim da je od Selma rasa. I Adisova i Rake. Da, ne. Nije mislite, već je 100%. Pazi, ajde, ton moramo štićivati, zbog muzike. Jedno smo, kad smo platili, više nećemo toga. Platili smo skoro 1800 maraka, zbog muzike. Kad je god muzika, mi ugasimo tu. Sok, ima košća, kje kriti, sok! Koga vikendom radite? Ajmo dok nije kraj borbi, još koji je lajk i hvala vam. Javljamo se u drugom krugu. Dinara, nisam čuo čije je bijeli. Karla Mandrića. Bijeli od Karla Mandrića. Evo borbe udara. Poštovana publiko, može li aplauzi za ovu borbu? Mladi su ne voli, oni sjedi. Znao! Sjedi u areni, ne vidi ljudi, halo! Sudija, sjedi! Ovo je Boris Srimonja! Dižem! Če si boc? Hvala, druže! Pazi, kad je god muzika, mi ćemo iz kuštu.